Već 10 godina zaredom Sava Insurance Group podržava volonterizam zaposlenih projektom koji realizuje povodom Dana grupacije 22. marta, koji je i inače Svetski dan voda. U skladu sa preporukama matične kompanije Sava Re iz Ljubljane za obeležavanje ovogodišnjeg Dana grupacije, sve članice organizuju određenu akciju sa naglaskom na čišćenju reka i sređivanju okruženja kako bi doprineli čistijoj planeti. Ove godine Sava životno i Sava neživotno osiguranje, Dan kompanije 10. put i Svetski dan voda 22. mart obeležili su učešćem u akciji u organizaciji grada Beograda Drvo za Beograd. Akcija pošumljavanja priobalja reke Save je sprovedena u saradnji sa javnim komunalnim preduzećem Zelenilo Beograd. Početkom marta na levoj obali Save kod Starog sajmišta posadili su sadnice javora i oplemenili taj deo velikog parka u Novom Beogradu i dali tako skroman doprinos unapređenju kvaliteta vazduha i životne sredine uopšte. U skladu sa strategijom održivog razvoja Sava Insurance Group i s obzirom da je grad Beograd pokrenuo akciju Drvo za Beograd, grupacija se odlučila da se pridruži akciji pošumljavanja grada i na taj način sprovede deo svojih aktivnosti kao društveno odgovorna kompanija. Veruje se da uključivanjem zaposlenih u volonterske projekte svi mnogo više mogu da pomognu lokalnim zajednicama i istovremeno da izgrade svest o važnosti održivog razvoja među zaposlenima.